Koncertom grupe Miligram na letnjoj pozornici na obali reke Drine, u Zvorniku u petak, dakle sutra, počinje 13. po redu Zvorničko leto. Tradicionalna kulturno-sportska manifestacija koja će ove godine na svom programu imati više od 30 različitih dnevnih i noćnih sadržaja, o kojima je bilo govora na današnjoj preskonferenciji održanoj povodom početka ove manifestacije koja traje od 2. do 8. avgusta. Iako su vremena teška, nismo htjeli odustati od organizacije ovogodišnje manifestacije koja je postala tradicija po kojoj je grad nadaleko poznat i koja okuplja veliki broj naših, ali i građana drugih opština, rekao je načelnik Zvornika na preskonferenciji najavljujući početak ovogodišnjeg Zvorničkog ljeta, koje će svojim koncertom na pozornici na obali rijeke Drine u petak 2. avgusta otvoriti grupa Miligram. Mislim da praktično najveći značaj i najveću snagu Zvorničkom ljetu daju naši sugrađani koji uvijek u velikom, impozantnom broju biti prisutni i na Drini u večernjem programu, a i u toku dnevnog programa i dnevnih dešavanja koja su ovdje. Na programu ove kulturno-sportske manifestacije nalazi se oko 30 različitih dnevnih i noćnih sadržaja, od izložbi slika, knjiga, pozorišnih predstava i bioskopa na otvorenom do nastupa nekih poznatih muzičara. Ja bih izdvojio da su najveće zvijezde Miligram, Kiki piloti, Zorana Pavić i Gordana Goca Lazarević našoj publici poznati. Ostali bendovi su jako dobri muzičari, nisu možda mnogo afirmisani i poznati široj publici, ali će biti odlične svirke i gledali smo da taj kvalitet bude maksimalan. Posebno svečano će biti posljednjeg dana manifestacije 8. avgusta kada opština slavi svoju krsnu slavu Svetu Petku Trnovu i kada će pored vjerskih sadržaja biti održana i svečana akademija u slavu ovoj svetiteljki, a zatim i koncert Gordane Lazarević.